الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Uz Allahovu dželle vala dozvolu nastavljamo se družiti s hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koje imam Nevevi rahimehullahu ta'ala spomenuo u svojoj zbirci 40 hadisa iz želje da u njoj spomene sveobuhvatne hadise, hadise oko kojih kruži naša lijepa vjera, din i islam, na kojima se temelji ili koji govore o važnim detaljima, segmentima iz naše lijepe vjere, din i islama. I oni koji su bili prisutni ili koji su ove hadise pamtili od ranije, čitali komentare, znaju da je Imam Nevevi rahimehullahu ta'ala Allahovom dozvolom je ostvario taj svoj nijet, spomenuo je baš hadise koji, dakle, govore o našoj vjeri i tim bitnim njenim temeljima. Za večeras pokušat ćemo uzeti dva hadisa. I ta oba hadisa su posebna hadisa jer su hadisi kudsi. To je, dakle, govor Allaha subhanahu wa ta'ala, ali se ne smatra Kur'anom. Objava je svakako od Allaha dželle vala. To je govor kojeg prenosi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam od svoga gospodara Allaha dželle vala. Međutim, dakle, to nije Kur'an i poznato je, jeli, da ne pitam, ima otprilike 10-11 razlika između hadisa kudsija i Kur'ani kerima. Dakle, jedno i drugo je Allahov govor, i Kur'an i hadis kudsi. Međutim, dakle, imaju određene razlike, kao što imaju razlike između hadisa kudsija i hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Dobro, da se mnogo ne zadržamo oko toga. Kaže Imam Nevevi rahimehullahu ta'ala, an ibn Abbas radijallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alejhi ve sellem fima yarvihi an rabbih tebaraka ve taala qal. Dakle, prenosi se od Ibn Abbas radijallahu anhuma da Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prenosi od svoga uzvišenog gospodara da je rekao. Dakle, Allah dželle vala sada govori. Ovo su njegove riječi. Govori o sebi. Govori, ovaj hadis govori, kao što će doći i naredni, o posebnoj Allahovoj dobroti prema ovome ummetu, njegovoj milosti. Zato ove hadise, to stalno spominjem, treba pamtiti, učiti na pamet. I to su prvi tekstovi koji se nakon Kur'ana uče na pamet. Čovjek samo da nauči ih na pamet i da ih onako iščitava, podsjeća se ogromno dobro. A pogotovo kada sasluša ili pročita bilo koji od komentara. Ovaj hadis sada govori o ogromnoj Allahovoj dobroti prema nama, nismo ni svjesni. A naročito naredni hadis. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Inna Allaha kataba al-hasanat wa sayyi'at thumma bayyana dhalik. Doista je Allah, Allah govori. I kaže, doista je Allah propisao, odredio dobra i loša djela. Zatim je pojasnio šta je dobro, šta je loše. Od Allahove blagodati prema nama jeste da nam je sve pojašnjeno šta je dobro, šta je loše. Ko hoće da radi dobro, pojašnjeno je. Ko hoće da radi loše, zna se šta je loše. Čak prethodili su, jel tako, hadisi da je Allahov poslanik alejhi selam vraćao ashabe i kaže, pitaj svoje srce. Ono će ti reći šta je u datom momentu loše. Makar ti ljudi govorili i govorili. Dakle, sve je pojašnjeno. Čak je Allah dželle vala dao čovjekovoj fitri, urođenoj vjeri, da može i ona da razluči. Dakle, sigurno je sve pojašnjeno. Pa kaže: Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allahu 'indahu hasanatan kamila. Ko naumi, ko poželi, ko čvrsto odluči da učini dobro djelo. Dobra djela pojašnjena, loša djela pojašnjena. Znam šta je dobro, znam šta je loše. Hoću da radim to dobro. I čvrsto odlučim da ću raditi to dobro.
فَلَمْ يَعْمَلْهَا, pa čovjek ne uradi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala da on, Allah ti piše jedno potpuno dobro djelo. Ko naumi da uradi dobro djelo, pratite, pa ne uradi, كَتَبَهَ اللَّهُ عِنْدَهُ, i posebno, dakle, ovo, ne znam kako je do sad prevođeno, imali smo onu brošuru, ne znam, nema je niko sada, kako je prevedeno kod njih. Ovdje kaže Allah upiše kod sebe tom, koji je odustao od činjenja dobrog djela, upiše kod sebe potpuno dobro djelo. Pa čovjek, samo ujutru kada ustane, da sjedne sa sobom i kaže u danu trebao bih da radim to, to, to. Od dobrih dijela je propisano to, to, to. I da čvrsto odluči, ne sad da se poigrava, nego da čvrsto odluči. Hoću da uradim to, to, to. Pa ako ne uradi, ispriječi se nešto. Allah mu piše kod sebe potpuno. Pratite, u tri slučaja dolazi potpuno, zadnji puta četvrti ne dolazi. Kad se govori o dobrim dijelima, Allah kaže potpuno, potpuno, potpuno piše. Kad dođe loše dijelo, kaže Allah piše loše dijelo. Što znači da ne upiše cijelo loše dijelo. Pa kaže, وَإِنْ هَمَّ بِهَا, ako poželi da uradi dobro dijelo, odluči da će uraditi dobro dijelo, فَعَمِلَهَا, pa ga i uradi. U prvom slučaju, poželi da uradi dobro dijelo, pa ga ne uradi. Odustane. Ili se ispriječi nešto, spriječi ga, ne uradi. Allah mu piše kao da je uradio, ali jedno potpuno takvo djelo. Možda ti ne bi ni uradio tako. Kaže, ko odluči da uradi, pa ga uradi. كَتَبَهَ اللَّهُ عِنْدَهُ عَشْرَ حَسَنَةٍ, Allah kod sebe, i pazite, svaki puta, imam Nevevi se kasnije, jer imam Nevevi je dao svojevrstan određeni komentar na ove hadise. Kaže, pogledaj samo koliko Allah puta kaže kod sebe, kod sebe, kod sebe. Ne tamo kod nekog drugog, da se neko drugi brine. Pa možda zapusti to što si ti htio da uradiš pa nisi uradio. Neko drugi ne zna za to. Allah zna. I on kod sebe piše, ti si htio da uradiš, spriječilo te, pišem ti. Ti si htio da uradiš, uradio si, pišem ti ja. Kod sebe. Sigurno će ostati zabilježeno kod njega. فَعَمِلَهَا كَتَبَهَ اللَّهُ عِنْدَهُ عَشْرَ حَسَنَةً, pa kada uradi, Allah mu piše kod sebe 10 dobrih dijela. Međutim, ne samo to. Kaže, ila seb'i mijeti di'fin, do 700 puta. Od 10 do 700 puta. Ko odluči da uradi neko dobro dijelo, pa ga uradi, Allah mu kod sebe upiše kao da je uradio 10 ili do 700 puta, ili čak i više, stoji u hadisu, ila ad'afin kathire, pa čak i više, kao da je uradio 700 puta takvo djelo, pa čak i više. Kaže, wa in hemme bi se jietin, ako poželi da uradi loše djelo, grijeh. Poželi da uradi neki grijeh. Rečeno je općenito, mali ili veliki grijeh. Kao što je rečeno za djelo, općenito, dobro djelo, obavezno ili dobrovoljno. Ko poželi da uradi loše djelo, neki grijeh, فَلَمْ يَعْمَلْهَا, pa ga ne uradi, كَتَبَهَ اللَّهُ عِنْدَهُ حَسَنَةً كَامِلَةً, ko ne uradi taj grijeh, to loše djelo o kojem je razmišljao, planirao kako da će uraditi ga pa odustane, ili bude spriječen. Allah najbolje zna. Ne stoji da je odustao zbog Allaha. Ne uradi. Allah mu piše kod sebe potpuno dobro djelo. Potpuno dobro djelo. Čovjek razmišljao svoje vrijeme o lošim djelu. I planirao kako da uradi. I omelom se. Nije uradio. Allah piše kod sebe potpuno, potpuno, kamileten, potpuno dobro djelo. I kaže, وَإِنْ هَمَّ بِهَا فَعَمِلَهَا كَتَبَهَ اللَّهُ سَيِّئَةً وَحِدًا, ako odluči da uradi loše djelo, pa ga i uradi, Allah piše, pratite li, كَتَبَهَ اللَّهُ سَيِّئَةً وَحِدًا, nije rekao kod sebe, niti je rekao potpuno. Kaže, Allah upiše jedno loše djelo. Pa dakle, veličanstven hadis.
Zabilježi ga imam Buharija, imam Muslim. Kaže imam Nevi na ovakav način, zabilježi su sa ovakvim harfovima. Zabilježi su Buharija i Muslim. Mimo Buharija i Muslima imam Ahmed, imam Darivi i mnogi drugi. Hadis prenosi Ibn Abbas radijallahu anhuma i do sada smo imali hadisa koje prenosi ovaj plemeniti ashab. Allahovog poslanika alejhi salatu možemo nešto spomenuti iz njegove biografije. Je li tako? Rođen je kada? Otprilike 3 godine prije hidžre. Otprilike 3 godine prije hidžre, tako neki kažu, kada je bila izolacija, je li tako? Kada su Kurešije izolovale Benu Hašim, kada su izolovale Allahovog poslanika alejhi salatu i ostale iz njegove familije. Tada u tom okruženju, kada je bila glad i kada je bilo nesnosno stanje, rodio se Ibn Abbas, sin Abbasa. Abbas je bio ashab i također njegov sin Ibn Abbas je bio ashab. Kada je Allahov poslanik alejhi salatu preselio, razilazi se, dakle, koliko je imao godina. Maksimalno da je mogao imati 15, ali Allah najbolje zna. Bio je jedan od najučenijih ashaba i tome svjedoče mnogi drugi. Omer ga je dovodio u svoju šuru, iako je maksimalno mogao imati, jeli, nakon Allahovog poslanika, alejhi salam, Ebu Bekr je vladao 2 godine, nakon njega dolazi Omer, dakle mogao je imati 17, 18, 19 godina, mladić. Ashabi stari u Omerovoj šuri, stari ashabi učesnici Bedra, bunili bi se, što nam dovodiš mladića, šta će on da donosi tako važne odluke s nama? Pa bi znao s vremena na vrijeme da im dokaže ko je Ibn Abbas, pa bi im postavljao pitanja, a Ibn Abbas je bio poseban, kada dođe pitanje, spomeni posebnost Ibn Abbasa, onda ne da je on Amidžić, dakle jeste, to je njegova također posebnost, ali kada govorimo iz njegovog života, onda se kaže da je on najučeniji od ashaba po pitanju tefsira, po pitanju tumačenja Allahove knjige, kao što je Abdullah ibn Mes'ud najučeniji po pitanju povoda objave Kur'ana i slično. Pa bi postavljao pitanje iz tefsira. Jedne prilike je postavio im pitanje o čemu govori sura An-Nasr. Iza ja'a nasrullahu wal fath, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Pa kažu širenje islama, ulazak ogromnih skupina u islam, da ljudi će ulaziti u islam u skupinama. Na kraju, kada je sve ispitao, došao je do Ibn Abbas i kaže, šta ti kažeš? Smrt Allahovog poslanika alejhi salatu. Kaže, ja ne znam ništa drugo. Kaže Omer, ja ne znam ništa drugo. Sura An-Nasr nagovještava smrt poslanika alejhi salatu. Gotovo, tvoja misija je završena. Islam se počeo širiti, ljudi u masama ulaze u islam, gotovo je. Ti se završio sa svojom misijom. Vrijeme povratka Allahu subhanahu wa ta'ala. I bio je jedan, kako rekao, od najučenijih u tefsiru. Allah najbolje zna, prije svega dova Allahovog poslanika alejhi salatu, dovio je za njega nekoliko puta da ga Allah poduči tevilu, da ga poduči tefsiru, tumačenju Allahove knjige, da ga poduči fikhu, razumijevanju vjere, da ga poduči mudrosti i slično. A svakako i zalaganje Ibn Abbas radijallahu anhuma, kada je bio upitan odakle ti toliko znanje. Jer kako kaže Abdullah ibn Mas'ud, koji je bio stariji od njega, da je Ibn Abbas bio naših godina, ne bi mu bilo premca ni u čemu. Iako je nazivan, jel tako, Bahrul Ummet, Tarđumanul Kur'an, more ummeta, kao da je pokupio maltene svo znanje o ummetu. Kaže, kada bi bio upitan, odakle ti toliko znanje, govorio bi, postigao sam znanje sa jezikom koji pita i sa srcem koji razumije. Nisam se stidio da pitam, pa je znao da odlazi od kuće do kuće ashaba, starijih ashaba, za koje bi čuo da oni prenose hadise poslanika, alejhi salam, znao bi čekati i zaspati pred njihovim ulaznim vratima, stid ga bilo da kuca u vrijeme kajlule kada se odmaralo, da ga probudi i pita, pa kada bi izašao domaćin, zatekao bi prekrivenog prašinom Ibn Abbas radijallahu anhuma i slično. Jeli. I mnogi drugi detalji iz života Ibn Abbas radijallahu anhuma, o čemu smo govorili, što postoji u knjizi i u skripti. Dakle, on nam prenosi ovaj hadis mimo njega. Također ovaj hadis prenosi Ebu Hurajra radijallahu ta'ala, Ebu Zar, Enes ibn Malik i drugi ashabi radijallahu anhum ajma'in. Dakle, ima određeni komentar na ovaj hadis. Vraća se, dakle, na ove riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, kaže na ovakav način: pogledaj, brate moj, koliko je Allaha dobrota prema nama velika. Razmisli o ovim riječima Allaha dželle ve ala, njegovim izrazima, kako Allah bira riječi, pa kaže kod sebe,
koja govori o tome da Allah subhanahu wa ta'ala posvećuje tu pažnju kada kaže da je zapisao kod sebe. On se brine o tome. Kaže zatim, pogledaj riječi potpuno, koje također ukazuju na brigu Allaha subhanahu wa ta'ala za vjernička djela. Pa kada naumi da uradi loše djelo i ostavi ga, Allah mu opet piše potpuno dobro djelo. A ne, na kraju, kako se spominje, ne piše potpuno loše djelo. I drugi su učenjaci govorili o vrijednosti ovog hadisa. Kako uvijek kažem, najbolje sadržina hadisa govori o njegovoj važnosti i njegovoj vrijednosti. Ovaj hadis svojom sadržinom govori o Allahovoj dobroti, koliko je Allah dobar prema nama, koliko je Allah milostiv prema nama. Jel? Pa što se tiče poruka i pouka iz ovoga hadisa. Kako rekao, ovo je hadis kuci. Vidimo iz ovog hadisa da Allah subhanahu wa ta'ala u ovom hadisu spominje i dobra i loša djela. Dakle, imaju dobra djela, imaju loša djela. Ovaj hadis nas indirektno postiče na činjenje dobrih djela i ostavljanje loših djela. Pa kada i mi govorimo narodu, ne možemo samo govoriti dobro, već treba upozoriti i na loše. Dakle, od načina podučavanja jeste i da se postiče na dobro i da se upozorava na loše. Čak Aisha radijallahu anha kaže, nećete sresti Allaha subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu s boljim dijelom od ostavljanja grijeha. S boljim dijelom od ostavljanja grijeha. I Fešeni, rahimahullahu ta'ala, koji ima svoj komentar na ovaj hadis, Ibn Betal također, koji ima komentar na 40 hadisa, kaže, ovaj hadis govori o Allahu i ogromnoj dobroti. Da nije ovolika dobrota, niko ne bi ušao u džennet. Pogledaj, uradiš jedno dobro dijelo, ovisno od tvoje iskrenosti, Allah ti upiše 700 puta, čak i više. Onoliko koliko si iskren. Kao kaže Ibn Kathir, kada u suri Al-Bekare govori o onim ajetima u udjeljivanju, pred kraj suri Al-Bekare, jel, kao da udjeli toliko i toliko, pa na kraju Allah subhanahu wa ta'ala kaže yudhaifu limen yasha, Allah povećava kome hoće. Kaže Ibn Kathir, shodno njegove iskrenosti. Koliko je čovjek iskren, toliko ti Allah subhanahu wa ta'ala piše to djelo. Pa kažu da nije Allahove dobrote ovolike prema nama, niko ne bi ušao u džennet, jer je kod ljudi više grijeha. Ljudi čine više grijehe. Ali zato Allah subhanahu wa ta'ala za dobra djela nagrađuje mnogo više, a za loša djela piše, uradio si jedno. Jedno. Pa dakle, treba upozoravati i na grijehe. Treba upozoravati i na grijehe. I poznato je li tako, postoji klasifikacija tih grijeha od grijeha koji čovjeku poništavaju vjeru, izvode ga iz vjere, ruše mu sva dobra djela. Imaju također grijesi koji ga ne izvode iz vjere, ali mu u dobroj mjeri ruše dobra djela, poput grijeha u osami, poput grijeha u javnosti, ne zna se šta je gore. Da li grijeh u javnosti kada ga činiš pred drugima i postičeš druge, kao da daješ do znanja da to uopšte nije grijeh, drugi se ugledaju na tebe, pogotovo, i oni rade. Ili u tajnosti, kada daješ Allahu do znanja da ti je on najnebitniji. Taj grijeh ne bi možda uradio pred svojom ženom. Taj grijeh ne bi možda uradio pred svojim djetetom. A radiš pred Allahom, ne stidiš se. Zato Thauban radijallahu ta'ala, jeli prenosi taj hadis u kojem kaže poslanik alejhi selam, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, zasigurno znam ljude iz moga ummeta koji će doći na sudnji dan sa brdima, sa dobrim djelima poput brda Tihame. Pa će Allah pretvoriti u prah. Razasuti. Ogromna dobra djela. Koliko su brda Tihame. Pa kaže Sauban, detaljno na nam piši poslaniče kakvi su to ljudi. Ko su ti ljudi? Njihove osobine. Dželihim lena. Detaljno. Razotkri nam skroz da znamo. Da ne bismo mi sutra bili od takvih. Pa kaže, to su koji, oni koji klanjaju kao i vi. Postoje kao i vi. Ali naveče kada se osami prelaze Allahove granice. Kada ih niko ne vidi, onda prelaze Allahove granice. Grijeh u tajnosti. Mali grijesi čovjeka upropaštavaju. Mali grijesi čovjeka uništavaju. Čovjek im ne predaje pažnju. Hajde, nije mnogo. Oprosi Allah. Svaka vatra se potpaljuje sa treščicama, sa grančicama. Čovjeka mali grijesi znaju sagoriti, kako o tome govore hadisi. Pa dakle, ovdje u ovom hadisu vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala postiče i upozorava. Kaže se u ovom hadisu da Allah je zapisao
Pa se iz ovoga hadisa, dakle, potvrđuje osobina Allahu subhanahu wa ta'ala da on piše, da on zapisuje, da je Allah zapisao u levhi mahfuzu, knjizi koja kod njega se čuva pomno, ili je naredio melekima da oni zapišu. Ponekada, dakle, Allah subhanahu wa ta'ala piše, a ponekada naredi melekima da to zapiše. Pa dakle, ako je riječ o Allahom dželle vala pisanju u levhi mahfuzu, onda nam je obaveza da vjerujemo i u levhi mahfuzu. Kažu komentatori ovog hadisa da se u hadisu šta spominje? Hasenat wa sayyiat. Da se spominju dobra djela i loša djela. I kažu, tako zaključuju komentatori iz ovoga hadisa, da meleki pišu samo dobra i loša djela. Ne pišu dozvoljena djela. Ne pišu ono što ti je dozvoljeno. Jer ćeš biti nagrađivan za dobro, ono što ti je naređeno, što ti je preporučeno, i ono što ti, bit ćeš kažnjavan za ono što ti je zabranjeno. Je li tako? Ima još pokuđeno, međutim kažu da to se ne kažnjava ako čovjek uradi, i ima dozvoljeno, zato se ne nagrađuje niti kažnjava pogotovo. Jedino ukoliko čovjek, kako govore drugi učenjaci, to što je dozvoljeno radi radi Allaha da bi bio sposobniji za ibadet i ostalo, tada se taj adet pretvara u ibadet. Zato su naši prethodnici poput Abdullaha ibn Mubareka i drugih govorili, kod pronicljivih ljudi adeti postaju ibadeti, dok kod ahmaka ibadeti postaju adeti. Kod pronicljivih ljudi koji kada jedu, piju, spavaju, ta dozvoljena djela nije te radi Allaha. Jedem, pijem da bi bio sposobniji za ibadeta Allahu, da bi bio sposobniji za pomaganje njegovim robovima i slično. Pa to postaje onda spavanje ibadet. To jelo i piće postaje ibadet. Dok imaš ljudi koji kada obavljaju i ibadet, obavljaju ga samo formalno. Pa mu maltene postane kao adet. Propusti namaz svejedno mu što je propustio i slično. Iz hadisa se uviđa vrijednost i značaj iskrenosti u činjenju dobrih djela. Pa Allah uvećava shodno tvojoj iskrenosti, tvoje djelo. Vidimo iz ovog hadisa da trebamo što je god moguće više namjeravati, planirati, odlučivati da činimo dobra djela. Kada živimo na dunjaluku, svoj dunjaluk gradimo obično s papirom i olovkom. Sve, pravim kuću, hoću ovo, hoću ono, sve papir i olovka radi. Dobro, nije problem, ali isto tako gradi i ahiretsku kuću. Gradi svoj dvorac na drugome svijetu. Papir i olovka ujutro, posle sabaha, jer kad već ako spavaš, kada ustaneš, dva rekata duha namaza. Može i četiri, može. Četiri je najbolje, dva je najmanji i slično. Gledam da odem u podne, u džamiju, na podne, ostalo, da proučim strancu Kur'ana. Toliko ima harfova u toj stranci, toliko se vapa, da čovjek odlučuje da radi dobra djela, da planira. Ovaj nam hadis govori i postiče nas na to. Pa ako nešto od toga i ne uradim, planiranje je itekako bitno. Čovjek kada ništa ne planira, teško da će šta postići. A kada i planiraš, makar i ne postigao koliko si sebi zacrtao, kada se okreneš, postigao si nešto. I to je po pitanju dunjaluka, ali tako osvjedočeno. Svi mi to znamo. Međutim, po pitanju ahireta, nešto smo spori. Zatim, vidimo iz ovoga hadisa koliko je Allah milostiv i koliko je Allah pravedan. Allah kada, i to sam govorio i spominjao, i to je poznato pravilo, kada nagrađuje, nagrađuje iz svoje dobrote, a kada kažnjava, kažnjava iz svoje pravednosti. Pa Allah nagrađuje za jedno dobro djelo 10 ili 7, pa i više, 700 puta pa i više, ali kada kažnjava, kažnjava jedno, za jedno. Piše jedno loše djelo. Kada nagrađuje, nagrađuje iz svoje milosti, a kada kažnjava, kažnjava iz svoje pravednosti, ako ne oprosti. Je li tako? Ako ne oprosti. Hadis ukazuje da se dobra djela uvećavaju. Ima učenjaka koji kažu da se čovjekovo, bilo koje dobro djelo, maksimalno može uvećati do 700 puta. Odakle im pravo da mogu ograničiti? Ovo je jedan od hadisa koji pobija takvo mišljenje. Dakle, dobro djelo se može uvećati čak i više od 700 puta.
Iz ovog hadisa jasno možemo zaključiti da je Allahova milost, što također na što ukazuju i drugi jasni hadisi, da je Allahova milost pretekla Allahovu srdžbu, da je Allahova dobrota pretekla, ili tako, Allahovu kaznu, koliko Allah subhanahu wa ta'ala je milostiv prema nama. Zatim iz ovog hadisa, mislim da sam ta pitanja postavljao, iz ovog hadisa se može zaključiti da meleki znaju šta ti misliš, šta ti namjeravaš. U drugom rivajetu ovog hadisa stoji da Allah dželle veala kaže: pogledajte, ako moj rob naumi da uradi dobro djelo, upišite mu potpuno dobro djelo. Ako ga ne uradi, ako ga uradi, upišite mu od 10 do 700 puta pa više. A kažu meleki na Allahu poznat način znaju šta čovjek misli u sebi, o čemu razmišlja. Međutim, opet od Allahove dobrote jeste da se čovjeku samo kada misli dobro piše, a kada misli loše ne piše, već dok ne uradi. Loše, ako razmišlja o lošem, ne piše mu se, čuo si? Naprotiv, piše mu se dobro. O dobrom ili lošem da razmišljaš, loše ti se ne može upisati. Upisat će ti se loše samo kada ga uradiš. O čemu govore i drugi hadisi. Dakle, iz ovog hadisa jasno se zaključuje da Allah neće obračunavati za loše razmišljanje. Da čovjek misli o nečemu lošem i da se zadrži na mišljenju, to neće biti pitan za to. Ako se prepusti pa uradi, onda će biti obračunavan za to. Iz ovog hadisa pravilo: što god budeš iskreniji prema Allahu, to će te Allah više nagrađivati za tvoja djela. Što god budeš više iskreniji prema Allahu, to će te Allah više nagrađivati za tvoja dobra djela. Zato iskrenost nimalo nije lahka. Naši prethodnici su govorili: podučavajte se iskrenosti više nego djelima. Podučavajte se iskrenosti u djelima više nego samim djelima kako ćete ih učiniti. Lahko je učiniti djelo, ali u djelu biti iskren prije djela, u toku djela i poslije djela biti iskren nije lahko. Šeitan na sve moguće načine, možda čak i voli da ti privedeš kraju djelo, da se napatiš dobro pa da ti ga pokvari. Nemojmo nikada zaboraviti, nikada, hadis kod imama Muslima o trojici koji će se prvi baciti u vatru, džehennemsku. Onaj koji je dao svoj život u borbi, onaj koji je podijelio sav svoj imetak, kaže: radi tebe gospodaru. I onaj koji je proveo svo svoje vrijeme u savijanju koljenja, traženju znanja i dijelenju znanja. Niko od te trojice to nije radio radi Allaha. Samo su radili da se kaže junak, da se kaže darežljiv i da se kaže učen. I to su prvi koji će se baciti u džehennem. Prvi, sutra na sudnjem danu. S njima se razjariti, potpaliti džehennem. Nakon toga će doći kršćani, židovi koji su obožavali druge mimo Allaha. Allah ne traži od nas mnogo. Traži samo iskreno da bude radi njega. Kako je došlo u hadisu da će sutra Allah dželle veala reći: ene agna šurekani širk. Ja sam najneovisniji. Nisam potreba nikoga. Idite pa tražite nagradu od onih za koje ste radili. Radi koji ste radili ta djela. Dobro. Sljedeći hadis, 38. hadis, jeste hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala, koji kaže da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: inna Allahe ta'ala qal, doista uzvišeni Allah kaže. Dakle, opet hadis kudsi. Poslanik alejhi salatu vesselam, dvije su verzije, dva načina kako se citiraju hadisi kudsi, kako dolaze od strane poslanika alejhi salatu vesselam hadisi kudsi. Da se kaže: fima yarvihi an rabbihi. Dakle, ono što prenosi poslanik od svoga gospodara, ili da kaže: poslanik alejhi salatu vesselam rekao je Allah. Učenjaci u knjigama terminologije hadisa spominju, dakle, ova dva načina. Da kaže poslanik rekao je Allah, ili da poslanik prenosi od svoga gospodara da je rekao. Pa kaže: inna Allahe ta'ala qal, doista uzvišeni Allah kaže: men ada li valijen faqad azentuhu bil harb. Ko bude uznemiravao moga evliju. Mi kažemo evlija. Evlija je množina od ove riječi, veli. Ali eto, kod nas je rasprostranjena evlija.
Eulija je množina od veliji. Ko bude uznemiravao moga veliju, ja mu objavljujem rat. Ovo kaže Allah. وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّ افْتَرَدْتُهُ عَلَيْهِ. Neće mi se moj rob ničim dražim meni više približiti, kaže Allah, osim sa onim što sam ostavio u obavezu. Moj rob, dakle da kažemo jasnije, moj rob mi se najviše približava i meni s najdražim dijelom onim što sam ostavio u obavezu. Zatim kaže: "Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya hatta uhibba." I neće prestati moj rob da mi se približava sve dok ga ne zavolim. "Faida ahbabtuhu," pa kada ga zavolim, "kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi." Ja budem njegov sluh kojim čuje, kojim sluša, ha? Da neko ne bi bukvalno shvatio. Ja sam taj koji usmjerava njegov sluh, pa ne sluša osim ono s čime sam ja zadovoljan. وَبَسَرَهُ الَّذِي يُبْسِرُ بِهِ. I ja bivam njegov vid kojim gleda. Odnosno, ja usmjerim njegov vid, pa gleda samo ono s čime sam ja zadovoljan. Ne griješi sa svojim sluhom, niti griješi sa svojim vidom. وَيَدَهُ الَّتِي يَبْتِشُ بِهَا. I bivam njegova ruka s kojom dotiče. Odnosno, ja usmjeravam njegove ruke, pa dotiču, zarađuju, rade samo ono što je dobro. وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا. I bivam njegova noga s kojom hodi. Odnosno, ja usmjeravam njegove noge, pa ne hodi osim na mjesta pokornosti s kojima sam ja zadovoljan. Kaže: وَلَئِنْ سَأَلَنِي لَأُعْتِيَنَّ. A ako nešto zatraži od mene, ja ću mu zasigurno dati. Nema da učite arapski. لَأُعْتِيَنَّ. Došla je potvrda salamom i na kraju sa nunom. Ja ću mu zasigurno dati. Ako takav zatraži nešto od mene, kaže Allah, ja ću mu zasigurno dati. وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّ. Ako zatraži zaštitu od mene, ja ću ga sigurno zaštititi, sigurno ću ga pomoći. Dakle, kaže Allah dželle veala, ko bude uznemiravao moga evliju, ja mu objavljujem rat. Ničim dražim meni neće mi se moj rob više približiti osim sa onim što sam ostavio obavezu. I neće prestati približavati mi se sve dok ga ne zavolim. Pa kada ga zavolim, ja bivam njegov sluh kojim sluša. Ja bivam njegov vid kojim gleda. Ja bivam njegova ruka s kojom dotiče. Ja bivam njegova noga s kojom hodi. Ako zatraži nešto od mene, ja ću mu zasigurno dati. I ako zatraži zaštitu kod mene, ja ću ga zasigurno zaštititi. I kaže imam Nevojde, hadis bilježi Buharija. Mimo imamo Buharije, zabilježi su i drugi. Ibn Hibban, Abu Nuaym, Abu Awane i drugi. Ovaj hadis, kako je rekao imam Nevi, da ga prenosi Ebu Hurere, radijallahu talan. O njemu smo također imali do sada mnogo puta govora. Prošli hadis, je li tako, bio je od Ebu Hurere, radijallahu talan. Primio je islam 7. godine po hijri, prije ili posle bitke na Hajberu. Družio se 3-4 godine s poslanikom, alihi salacom, ali neprestano, zbog čega je najviše zapamtio hadisa poslanika alejhi salatu vesselam. Znao bi noć podijeliti na tri dijela, pa bi jednu trećinu spavao, drugu trećinu noći bi klanjao, treću trećinu bi ponavljao hadise. Hadisi naročito, a i Kur'an, moraju se ponavljati. Poznat vam je slučaj imama Buharije, kada je sjedio u sobi i ponavljao cijelu noć. Od tog da je rekao poslanika alejhi salatu, sluškinja koja je bila u hodniku čistila jedno određeno vrijeme, kaže, pa dosta više, ja zapamtila, hajde daj drugi hadis da naučim šta drugo. Kaže, dobro. I on nastavio svoje. Sutra je pita, kako bi onaj hadis? I lanac prenosilaca. Ali ja zato znam. I poznato mi kad su htjeli da ispitaju hifz imama Buharije, da su došla deseterica šejhova, sjeli pred imama Buhariju i svaki od njih spomenuo 10 hadisa, preokrenuo lance prenosilaca,
od ovog hadisa, lanac prenoslaca stavio ovaj hadis, ispremetao što je god bilo moguće. I kaže Imam Buhari, saslušao svi stotinu. Ha? I kaže, ne, nije tako. Međutim, šta je čudno? Nije čudno to što je, jer Imam Buhari, ja znamo te hadisa ispravno kako je. Ali je čudno ono što je zapamtio odmah kako su oni ispremetali. Dobro, znam za ovaj hadis je lanac takav. Ali su oni spomenuli drugi lanac. Pa je on rekao, ti kažeš prvi hadis, rekao si tako, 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 tako. Nije tako, već je ovako, ovako, ovako. Stotinu hadisa. To su ljudi koji su, čuješ, trećinu noći je odvojio da ponavlja hadisa. I slično. Jel? Bio je kadija u Medini, klanjao je dženazu Ajše radijallahu ta'ala anha. Bio je pobožan 12.000 puta, znao je da kaže svakog dana subhanallah, subhanallah. Jel? I slično o čemu smo govorili mnogo prvi puta. Ovaj hadis još prenose Ajša radijallahu anha i Huzeife radijallahu ta'ala. Ovaj hadis, dakle, govori o Allahovim evlijama. Nisu, ha? Ovaj hadis ne govori o onima koji izlaze iz, ha? Soba u kojima se ovako dim može sjeći, ha? Nožem. U takvim sobama se ne proizvode evlije. Evlije proizvode i rad po ovom hadisu. Evlije, Allahove posebne robove, proizvodi rad po ovom hadisu. Šejhul Islam ibn Tejmija rahimehullahu ta'ala kaže, ovo je veličanstveni hadis koji govori o Allahovim evlijama. Kako da budeš Allahov evlija? I drugi govorili su na takav način. Kako dakle postići Allahovu blizinu, kako postići Allahovu ljubav, o tome govori ovaj hadis. Pa kaže Allah dželle veala, ko uznemiri moga velija, bilo kako, ili riječima, ili djelima, uznemiri. Nije rečeno mnogo ili malo. Uznemiri. Moga evliju, ko je evlija ili veli, ko je evlija, došlo je pojašnjenje u suri Yunus 62. i 63. ajetu. Često se, sluša imam i uče, Ela inna evlija Allahi la haufun alihim volahum jahzenun alladhine amenu okanu jettequn. A doista Allahove evlije neće ni od čega strahovati, od onoga što ih čeka na ahiretu, niti će iza čim tugovati od onoga što je prošlo na dunjaluku. Ko su oni? Alladine amenu wa kanu yattaqun. Oni koji su vjerovali i bili bogobojazni. Kažu komentatori, oni koji su imali znanje, jer se ne može vjerovati bez znanja. Vjerovat moraš sa znanjem. Oni koji su imali znanje, koji su bili bogobojazni, odnosno oni koji su imali djela. Oni koji su imali znanje i radili po tom znanju. Jer je bogobojaznost da činiš dobra djela, da ostaviš loša, loša djela. Kažu i drugi komentatori ovog hadisa i spomenutih ajeta, jeli poznat su vam govori, ako učeni ljudi nisu Allahove evlije, onda mi ne znamo za Allahove evlije. Jer se dakle u ajetu kaže, oni koji imaju znanje i koji rade po tom znanju. Kaže Allah dželle veala, ja mu objavljujem rat. Ko uznemiri moga evliju, ja mu objavljujem rat. Što ukazuje na posebnost tog insana kod Allaha. Ako je takav slučaj sa običnim čovjekom koji vjeruje i čini dobra djela, ili, da idemo malo visočije, ako je takav slučaj sa učenim čovjekom koji ima znanje i radi po tom znanju, idemo malo više. Ako je takav slučaj sa običnim i sa učenim čovjekom, kakav je tek slučaj sa onima koji uznemiravaju ashabe i poizigravaju se sa ashabima? Kakav je tek slučaj sa onima koji se izigravaju sa poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam? Allah objavljuje rat. Onda možeš da jasno zaključiš kakav je ishod bitke onoga koji ratuje protiv Allaha. Allah je zasigurno uz poslanike. Allah je zasigurno uz svoje dobre robove. Pa onaj koji uznemirava na bilo koji način, Allah je na strani njih i ta strana zasigurno će pobjediti. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala ovdje pojašnjava kako se postiže njegova blizina. Kako se postiže posebno mjesto kod Allaha. Kako se postiže Allahova ljubav. Kako da postaneš Allahova evlija. Sa činjenjem prije svega obaveznih ibadeta. Kaže Allah, neće mi se moj rob
približiti više ni sa čim meni dražim osim od obaveznog ibadeta. Dakle, ne može se biti Allahove vlija, što kaže jeli, na jedan predavač, da imaš duge brkove. I, ha? Ne može Allahove vlija se tako postići. Obavezne ibadete moraš imati kod sebe. Ne možeš biti Allahove vlija bez namaza. Ili da budeš šaren u namazu. Da imaš obavezne namaze. I ne samo namaze, sve druge obavezne ibadete. I ovaj hadis, prije svega nas ovdje koji sjedimo, postiče da večeras, sutra, kada budemo imali slobodnog vremena, stavio na papir šta je to Allah nama stavio obavezno. Šta je to nama obavezno? Šta smo dužni prema Allahu i šta smo dužni prema Allahovim stvorenjima? Šta smo obavezni? Da se pozabavimo prvo time. Čovjek hoće džennet, čovjek hoće Allahu blizinu, ostavio obavezne ibadete, pozabavio se nekim drugim. Ne, ovdje u ovom hadisu prvo spominju obavezni, pa onda dobrovoljni. Iz čega se zaključuje da neće dobrovoljni ibadet biti primljen bez obaveznog? Zar da ti bude dobrovoljni namaz primljeno nisi uradio obavezni? Zar da ti bude 6 dana ševala primljeno nisi postio Ramazan? Ne može. Prvo obavezne ibadet. Pa kaže, iz ovog hadisa se zaključuje da su Allahu najdraži obavezni ibadeti. I najdraže mu je da se mi pozabavimo njima. Dobro, ako je to Allahu najdraže, zašto ne bi trebalo biti nama? Zašto ne bismo stavili na papir obavezne ibadete i pozabavili se njima? Jer je to našem gospodaru najdraže. Osim toga, to najviše približava njemu. A mi smo potrebni Allahove blizine. Zasigurno. Nakon toga kaže Allah subhanahu wa ta'ala i neće prestati. Ha, dakle, nisi evlija, samo klanjaš 5, postiš Ramazan, preko vidiš imam zekata, izdvojiš, hađ, odem jedan put ugodni, Allahu evlija, nasloni. Ne, neće prestati. Znači, ne prestaje sa djelima. Neće prestati mi se približavati s dobrovoljnim. Kao što imamo obavezni namaz, imamo dobrovoljni, obavezni post, imamo dobrovoljni post, zekat, ima sadaka i tako. Ovaj hadis nas postiče na dobrovoljne ibadete, da ih imamo što je god moguće više, ali nakon obaveznih. Zašto? Koja je svrha dobrovoljnih ibadeta? Koja je svrha dobrovoljnog namaza? Zbog čega je Allah propisao dobrovoljne? Da nadomjeste prazninu, manjkavost u obaveznim ibadetima. Ili da čovjeka pripreme, imamo sunnete prije, imamo sunnete poslije u određenim namazima. Sunneti prije farda je da čovjeka pripreme za fard, jer je fard, čuo si Allahu najdraži, nešto posebno. Došlo je u hadisu Abdullah ibn Mesuda, kada je upitan poslanik alejhi selam o Allahu najdražem dijelu, rekao je poslanik alejhi selam namaz u njegovo vrijeme, misli se fard, u njegovo vrijeme. Zato su došli sunneti prije, sunneti poslije da nadomjeste, da zakrpe ukoliko je bilo manjkavosti u obaveznom ibadetu. I tako isto kod drugih ibadeta. Neće prestati mi se približavati hatta uhibbe, sve dok ga ne zavoli. Mi dan i noć približavamo se ljudima samo da dođemo nekako do položaja. A? Hediju ovdje, hediju ondje, podsjeti ga, e, nemoj me zaboraviti. Pošalji poruku jedan put, drugi puta. Koliko se približavamo Allahu dželovala. Hatta uhibbe, sve do ga ne zavoli. Allaha ljubav, to je nešto posebno. Jeste da se danas lahko priziva, međutim Allah dželovala, kako kaže Hasan al-Basri, svi su govorili, vole Allaha, međutim Allah je objavio 31. ajet sure Ali Imran. Ispit. Kul in kuntum tuhibbun Allah. Reci, ako tvrdite da volite Allaha, tvrdite da volite Allah, fattabiuni yuhibbukum Allah. Onda mene slijedite. Najbolji dokaz koliko voliš Allaha jeste slijedjenje poslanika alejhi selam. O svemu. Možeš mi pričati, ja volim Allaha, ja. Koliko slijediš poslanika alejhi selam. Selef je također govorio ashabi, onaj koji tvrdi da voli Allaha, neka se okuša sa Allahovom knjigom, Allahovim govorom. Ako tvrdiš da voliš Allaha, Kur'an je dio Allaha, Kur'an je Allahov govor, Allah je govorio o njime. Tvrdiš da voliš Allaha, dobro da vidim koliko se družiš sa Allahovom knjigom. Ne smijemo ni pitati koliko nas zna učiti Kur'an.
Kako učimo Kur'an? Vidjeli smo ovdje, tako? To je najbolji dokaz. Pa je hajb, pa je sramota, pa je van svake pameti da se zanimaš nečim drugima, a ne zanimaš se Allahom knjigom. Poduči se obaveznim ibadetima ono što moraš, zašto ćeš sutra biti pitan, jer ti to Allah stavi obavezu, onda posveti se Allahove knjizi. Posveti se Allahove knjizi. Tvrdiš da voliš Allaha, a ne znaš učiti Kur'an. Kolika je tvoja ljubav? I nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala pojašnjava šta će mu dati kada ga Allah zavoli. I Boga mi, ovaj hadis je opasan hadis. Na ovom hadisu svako od nas se može izvagati koliko ga Allah voli. Samo ako razmislimo o ovom hadisu. Kaže Allah, sve dok ga ne zavolim. Pa kada ga zavolim, onda on ne gleda osim u dobro. Ne sluša osim dobro. Ne dotiče osim dobro i ne ide osim na dobra mjesta. Svako od nas zna danas šta je gledao. Tako? Šta je slušao? I sebi nek stavi jasno do znanja Allah ga voli ili ne. Šta sam danas gledao, šta sam danas slušao, šta sam radio, gdje sam hodio. Ovaj hadis opasan. Sve dok ga ne zavolim, pa kada ga zavolim, tako biva s njim. Možemo govoriti drugima, ali drugi sutra neće s nama stati pred Allah. Taj govor će sutra izlapiti, otići. Sutra ja, ti, Allah, razgovaramo s njim. Moja, tvoja djela se iznose. Neće niko drugi dat nam, hajde, na vagu. Da se prošlepo. Sa sobom, među četiri zida, papir, olovka, reci, ne može više ovako. Moram obavezne ibadete, moram dobrovoljnog ibadeta. Pa, makar, shodno prethodnom hadisu, nanijeti, naumi da ćeš uraditi. Što uradiš, dobro je, što ne uradiš, ako Bog da, opet se piše kao da si uradio makar jedan put. I završetak hadisa je tekako bitan. Mi živimo na dunjaluku, često smo u potrebi. Živimo na dunjalku, mnogo čega smo potrebni, pogotovo insan kakav je danas. Kaže Allah, ako zatraži od mene, ja ću mu sigurno dati. Vraćajući se na hadis, radi obavezne ibadete, stavi na papir čime te Allah obavezao, prema njemu i prema njegovim robovima, uradi. Nakon toga, radi dobrovoljne ibadete, što god možeš više, Allah će te učiniti od onih čija se dova prima. Allah ode na kraju i prejasno kaže, ako zatraži takav od mene koji mi se približava sa obaveznim ibadetima, jer su oni meni posebno dragi, nakon toga približava mi se sa dobrovoljnim, pa ga zavolim, pa gleda samo što ja volim, sluša samo što ja volim, dotiče, ide samo gdje ja volim. Kada zatraži takav od mene, ja ću mu dati sigurno. Znači, dova će se primiti. A ne, ja dovio pa mi Allah nije dao. Pa dobro, kakav si? I ona je putovao i kaže, ja rab, da ga vidi čovjek bi mu dao. Je li tako? Kako su govorili kada su bili naši velikani na Arafatu, Fudail ibn Jad i drugi, pa su ugledali čovjeka kako plače na Arafatu. Poznato, sve hađije su na Arafatu 9. dana. Zulhidžeta, tu se dovi Allahu subhanahu wa ta'ala. I Allah, dželle vala, kako je došlo u hadisu, ponosi se s takvim robovima koji su došli na to mjesto i svoje potrebe iznose. I kaže Fudail, šta misliš da onaj zatraži od čovjeka nešto u onakvom stanju? Plačljiv sad, sav, uplakan, iznuren, iscrpljen. Bil mu dao? Ko bi ga odbio? Čitav dan Arefatu stoji ili sjedi, kad se kaže vukuf bi Arefe, ne misli se doslovno da stoji. Da boravi na Arefatu. Čitav dan dovi, kako mu ne bi dao? Zar Allah da mu ne da? Sigurno. Allahovo je sve. U njegovim rukama je sve. Kako je bio, je li tako, hadis 24. hadis od Ebu Zera, kada biste se svi vi iskupili, i ljudi, i džini, od prvog do zadnjeg, i svaki od vas zatražio, ja dao svima, što god zatraže, to ništa ne bi umanjilo moju, ono što ja posjedujem, nikoliko igla kad se spusti u more. Allah je toliko bogat. Ali Allah ne da. U 10. hadisu čovjek kaže, ja rab, putovao, sav, iznoren, uprašen, ne može više. I kaže, ja rab, pomozi.
kaže njegova hrana je haram, njegovo piće je haram, njegova odjeća, odnosno radio na haram pa zaradio sve što je na njemu od harama, odhranjen na haramu, hranio se haramom, fa'anna yustajabu lahu, kako da mu se Allah odazove? Allah neće da mu se odazove. Dakle, ne može tek tako, ja dovio pa mi se Allah nije odazvao. Dobro, kakav si? Poradi. Hoćeš da te neko od ljudi primi pa hediju pošalješ. Tamo uradi na sebi, poradi na sebi pa očekuj da Allah subhanahu wa ta'ala se odazove. Odazove i tebi. I također zaštita, jeli spominje se u ovom hadisu, da će Allah zasigurno zaštiti takvog svog evliju. Pa dakle, iz hadisa se jasno uviđa Allahova dobrota u ovom hadisu. Zasigurno prema svima. Prema svima. I prema nevjernicima. I prema zulumčarima Allahova dobrota. Kako? Allah kaže, ko bude uznemiravao. Allah govori i zulumčarima, nemojte uznemiravati moje robove. Ja ću vam objaviti rat. Allah je pravedan. Allah nikoga ne kažnjava prije nego li pošalje upozorenje. O tako? وَمَا كُنَّا مُعَذَّبِينَ حَتَّى نَبَعْثَ رَسُولًا. Mi nikoga nismo kažnjavali sve dok nismo poslanika poslali. Sve dok nije pojasnio, dao do znanja, uspostavio se dokaz na njima, neiste, neiste kazna. Kaže, nemojte dirati moje robove, ja ću vam objaviti rat. Pa hadis nas upozorava na uznemiravanje Allahovih robova. Općenito, a pogotovo dobrih robova, pogotovo učenih ljudi, pogotovo jeli, do poslanika, alihi salatu wasalam. Jer je uznemiravanje, čuli smo, veliki grijeh. Uznemiravanje vjernika je veliki grijeh. Allah objavljuje rat, to nije mala stvar. Dobro, ako je veliki grijeh uznemiravanje vjernika, onda je obaveza voljeti vjernika. Ako je veliki grijeh neprijateljevati s vjernikom, uznemiravati vjernika, onda obratno, obaveza je voljeti, poštovati, biti skroman, ne uzdizati se nad vjernikom. Dakle, Allahove evlije postoje. Allah kaže u ovom hadisu, Allah je rekao u suri Yunus, ko su Allahove evlije? Allahove evlije postoje. Allah ne govori, Bože sačuvaj, o nečemu imaginarnom što se ne može postići. Može se postići, postoje takvi. I poznato nam je da je bilo ashaba, a prije svega poslanicu bili takvi. A i kasnije je bilo ljudi, jel tako? Kada čitate njihov životopis, stane ti razum. Nije samo Ibrahim, alihi salatu, sam bio taj koji je bio bačen u vatru, pa vatra ga nije spalila. Bilo je ljudi nakon njega. Bilo je ljudi koji su zakleli Allaha da zaustavi sunce, pa je sunce stalo. Nije to samo radio poslanik, nego je bilo ljudi. I drugo, ali su takvi bili. Čuli ste, jeli, od naših savremenih, kada je onaj rekao, neće me preteći Ebu Hurajre. Pa je zikrio više od Ebu Hurajre. Ebu Hurajre je znao svakog dana 12.000 puta da kaže, subhanallah, kaže, neće me preteći Ebu Hurajre, ja ću više od njega. Ali su takvi rijetki. I takav je bio od ljudi čija se dova uslišavala. Tako, slušali ste, čitali ste. Dakle, takvi ljudi postoje, može se postići, samo treba imati ambicije, krenuti. Hadis, dakle, također potvrđuje da Allah objavljuje rat onako kako to njemu priliči onima koji budu uznemiravali njegove robove. Iz hadisa saznajemo i potvrđujemo Allahovu ljubav. Allah kaže, sve dok ga ne zavolim. Ta ljubav nije kao naša ljubav. Allahova ljubav nije kao naša ljubav. Niti je bilo koja Allahova dželle vala osobina kao naša osobina. Lejse ke mislihi šej. Ništa nije kao on. Niko nije kao on. Allah subhanahu wa ta'ala jedan jedini izdvojio se jeli, u svemu. Zatim vidimo da se Allahova ljubav razlikuje prema njegovim robovima. Shodno njihovim dijelima. Onaj ko se više približava Allahu subhanahu wa ta'ala sa obaveznim i dobrovoljnim, njega Allah više i voli. Ha? Pa kažeš, šta mi ti imaš pričaš, možda sam ja bolji kod Allaha. Šta mi ti pričaš? Sve sam došao pametovati. Pogledaš, nema namaza. Pogledaš, nema ništa, ali ima psovke, ima polovke, ima svega. Kažeš, šta mi ti imaš pričaš, da sam bolji od tebe. Možda sam ja bolji od tebe. Nisi, brate. Sad, trenutno, ja ti mogu reći da nisi. Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, je rekao, doista u čovjekovom tijelu postoji jedan organ, ako je on zdrav, zdravo je cijelo tijelo, od cijelog tijela dolaze dobra tijela.
Ako tvrdiš da ti je srce dobro, gdje je, brate? Ne možeš se obavezni namaz na kraju, na večer, svih pet zgurat, klanjat sam. Samo ti znaš da klanjaš. Ne zna niko drugi. Treba doći u džamiju ili novakad klanjati. Pa dakle, to su priče s kojima samo obmanjuju sebe. Allah voli svoga roba i kod Allaha je rob na položaju shodno dijelima koja čini. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kod Allaha je na najčasnijem mjestu onaj koji ga se najviše boji, koji najviše čini dobrih dijela i najviše se ostavi loših dijela. Pa dakle, i vjernici se shodno dijelima kod Allaha subhanahu wa ta'ala razlikuju i njegova ljubav prema njima je različita. Vidimo dakle vrijednost obaveznih ibadeta, da na njima trebamo poraditi najviše, da se ne trebamo zanimati dobrovoljnim ibadetima sve dok obavezne ne uspostavi. Kada uspostavimo, onda dobrovoljne koliko možemo. Kako kažu, da neće ni imati, čak kažu komentatori, da neće to dobrovoljno djelo ni imati propis, ni imati, kako da kažem, status dobrovoljnog djela na file ukoliko se ne rade obavezni ibadeti. Neće biti primljeno. Neće biti uopšte primljeno jeli, od njega. Vidimo, dakle, kada dolazi Allahovo odazivanje njegovom robu i kada dolazi zaštita. Nije čudo šta se danas s muslimanima dešava. Je li tako? Kaže, ako zatraži zaštitu od mene, ja ću ga sigurno zaštititi. Međutim, ko? Koji ima obavezan ibadet, koji ima dobrovoljan ibadet. Koga ja volim. Nije bilo namaza, nije bilo ničega od vjeri. Uništen. Pa što? Vidi kako drugi žive. A mi, vjernici, jeste, ali vjernici samo u ličnoj karti. Muslimansko ime samo je bilo u ličnoj karti, ništa drugo nije bilo od islama. Allah jasno kaže koga će zaštititi, koga Allah sigurno čuva, kome se Allah sigurno odaziva. Kao što je rekao Imam Ahmed, ako voliš da uživaš, ako želiš da uživaš u onome što voliš, onda i daj Allahu ono što on voli. Ako voliš da uživaš od Allaha, da ti Allah daje zdravlje, da ti daje sigurnost, da ti daje imetak, potomstvo, porodicu i svako to od nas voli. Ako želiš da u tome što duže uživaš, onda daj Allahu ono što Allah voli, ibadet. Allahu ne trebaju slatke riječi, Allahu treba seđda. Allahu treba prije svega tevhid, vjerovanje u njegovu jednoću i negiranje svima drugima toga. To Allahu treba. Kao što će reći, sutra na sudnjem danu od vas sam tražio samo malo, da mi nikoga ne smatrate ravnim. To je. Dakle, u ovom hadisu je odgovor onima koji kažu da evlija, kada dostigne stepen evlije, da ne treba ništa više raditi. Ha? Kaže, Allah neće prestati. Neće prestati. Neće prestajati. Ha? Približavati mi se sa dobrim djelima. Kao što je rekao kome? Svome poslaniku. Zadnji ajet sure Hud, 99. ajet, kaže poslaniku Muhammedu alejhiselam, koji je zasigurno bio najbolje Allahovo stvorenje. Ne samo najbolji poslanik, već najbolje Allahovo stvorenje, najodabranije Allahovo stvorenje. I tome svjedoče i kuranski ajet i hadisi. I tome svjedoči mnogo šta drugo. Njemu je rekao, va'bud rabbeke hatta je'tike l-yaqin. Obožavaj svoga gospodara sve dok ti smrt ne dođe. Ha, naprotiv, kad je objavljena sura Nasr, ako se sjećate tefsira, kada je objavljena sura Nasr, dakle, ljudi ulaze u islam, čak Ibn Hazm kaže da nakon osvojenja Mekke, ako je možda to malo pretjeran govor, kaže, nije bilo više nemuslimana. Jer su čekali, ako poslanik uđe u Mekku, dođe do Kabe, doista je poslanik. Jer Allah nikome nije dao da dođe do Mekke, do Kabe. Poznato je šta je učinio sa ashabul fil, sa drugovima slona. Pa su čekali. Mnogi nisu htjeli da prime islam do tog trenutka. Ako dođe do Mekke, uđe kod Kabe, gotovo. Da je zasigurno poslanik, jer Allah čuva svoj harem. Čuva svoju kuću.
Pa kaže, tada je upravo i objavljena sura Nasr i ljudi su počeli da ulaze u islam. Misija je tvoja gotova, međutim šta kaže Ajša? Tek tada poslanik alejhi selam sam nije prestao da slavi i veliča, obožava Allaha subhanahu wa ta'ala da mu klanja. Tek tada. Fa iza faraqta fansab, tako zadnja ajet sure, Ash-Sharh ili Al-Inshirah. Kada završiš, stani pred Allaha. Kada završiš sa dunjaličkim poslovima, stani pred Allaha. Kada završiš sa dunjaličkim poslovima, jastuk pod glavom. Tako. Kod nas je. Ne, Allah kaže, kada završiš, jedni kažu u komentaru sa davetom, sa pozivom, vratiš se kući, stani pred Allaha, Allahu dovi da ti u Kabuli da dadne Kabula, da se ljudi odazovu. Drugi kažu, kada završiš sa dunjaličkim poslovima, završiš radno vrijeme do 4, vratiš se kući, kahva, čaj, sok, žena, ostal, ansab, pred Allaha stane. Zato je ta razlika između njih i nas, je li tako? Dakle, jasno ovaj završetak hadisa govori da se Allahu meuli prima dova, da što se čovjek više približava Allahu subhanahu wa ta'ala i njegove se dove više uslišavaju. Pa, brate, ja dostava recept. Imaš potreba, imaš zahtjeva, hoćeš da se ostvari, nije problem. Sežda, sežda, namaz, Kur'an, post, obaranje pogleda, zatvaranje, ashabi. A sad mi da tako uradimo, rekli bi ludak. Ha? Abdullah ibn Omer prolazio kroz pijacu i zatvori. Rekli bi ludak danas da to učinje. Ali nemoj radi naroda, šta će narod reći. A ona tačka po tačka, tačka po tačka. A sutra ja i ti sami pred Allahom. Allahom stan. Jasno, dakle, ovaj hadis govori koliko je vrijedno biti Allahov evlija i kako postati Allahov evlija. Pravilo iz ovoga hadisa. Allahova ljubav po pitanju dijela se razlikuje. Jedna dijela voli više od drugih. Pa se pozabavimo onim dijelima koje Allah najviše voli. Nema nam Tarika, prošli puta je on dobio zadatak pa je ispunio, dobro bilo, a neko preuzme za sljedeći puta zadatak, koja to dijela Allah najviše voli. Došlo je u hadisu, u hadisima se spominju određena dijela. Došlo je više hadisa, da Allah voli, da je Allahu najdraže, da Allahu najviše približava. Ensara, ćeš ti? Pa eto, nakon ispita, nije problem. Dakle, Allahova ljubav po pitanju dijela se razlikuje, jedna dijela više voli od drugih, pa se pozabavimo s dijelima koja Allah najviše voli. Kojima neko nešto pita, bilo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.